Fondacioni Anë dhe Vllajtë Dive themeluar në vitin 2007 si një shoqat që fitim prurse, me qëllimin që të ndihmojë qytetarët, veçanërisht të shpërngulurit në zgjidhjen e problemeve jetësore. Qëllimi i kësaj shoqate është përkraja banorëve në bashkësitë lokale të prekura nga kriza e migrantëve nëpërmjet Fondacionit për Shoqëri të Hapura. Fondacioni Ana dhe Vllajtë Divas në bashkëpunim me organizata qeveritare në komunën të Preshevës është në përgatitje të festivalit veror i cili pritet të mbahet në pjesën e parë të muajit gusht të këtij viti. Kështu u deklarua Ivana Zhivanović, zyrtare e projektit për televizionin Aldi. Fondacija Ana i Vllajtë Divas je neprofitna organizacija koja je osnovana 2007. godine sa ciljem da pomogne lokalnim zajednicama i izbjeglim i raseljenim licima kroz razne vidove pomoći koje su do sada ostvarene. Kako je počela izbjeglička kriza, Fondacija Divac se jako aktivno uključila u rešavanju problema i pomoći izbjeglicama u vidu raznih donacija u hrani, odeći i pomoći na putu. Projekat podrška stanovništvu zajednicama pogođenim izbjegličkom krizom u Srbiji realizuje Fondacija Ana i Vllajtë Divac u saradnji sa Fondacijama za otvoreno društvo. Cilj projekta je da se reše svakodnevni problemi i potrebe građana na lokalu uz naglasak da se aktivno uključe u saradnju sa izbjeglicama i da zajedno reše neke probleme. To su organizacije, neformalne grupe koje su do sada realizovali ove projekte. To su Centar za budućnost 017, Udruženje Preševa.com, Udruženje Traži svoje pravo, Centar solidarnosti i unapređenja, kao i neformalne grupe Eko Koraci i Odbor za ljudska prava iz Preševa. Do sada su realizovane razne ekološke i sportske aktivnosti ovde u Preševu, gde su učestvovali učenici i lokalno stanovništvo. Napravljena je letnja učionica ovde u osnovnoj školi, kao i čišćenje šumskog pojasa kod železničke stanice, gde se uključio jako veliki broj volontera i lokalnog stanovništva, što nam je jako drago, tako da su nastavili da održavaju i taj deo pojasa puta da bude čisti i uredan i zadalje. Jedan od planova je da se u tom delu i napravi još jedna ekološka radionica, da će ponovo biti pozvani svi volonteri kao i lokalno stanovništvo da pomogne u održavanju tih radionica i isto tako raznih sportskih aktivnosti. Početak avgusta smo planirali održavanje jednog letnjeg festivala solidarnosti u Preševu, da će biti promovisane svi projekti koji su urađeni, sve realizovane aktivnosti. Isto tako smo planirali par ekoloških radionica i sportskih igara, da kažemo tako. Tako da pozivamo sve da dođu da nam se pridruže, da uživaju u tom danu i da se lepo provedu. Vlen të cekë që Fondacioni Ana dhe Vllajtë Divac në fillim të këtij viti kanë ndarë mjete për 6 projekte. Gjithsesi, organizata joqeveritare dhe grupe jo formale në komunën e Preshevës, projekte të cilat tashmë janë duke u implementuar.